Srpska napredna stranka je državotvorna stranka. Znači, mi se ne plašimo izbora i iza SNS-a stoje rezultati, kako na republičkom nivou, tako i na lokalnom nivou. Znači, mi smo na lokalu prezentovali neki program, napravili dogovor sa koalicijnim partnerima i ostvarili punu saradnju sa vladom Republike Srbije. I rezultati SNS-a na lokalu se vide kroz izgradnju autoputa, kroz završetak renoviranja škola, srednjih škola, osnovnih škola, pošumljavanje keja, izgradnja mosta na drugom ringu, imamo završetak gradskog bazena, znači sve to urađeno s pomoć vlade Republike Srbije. Znači iza SNS-a stoje vidljivi rezultati koji su merljivi rezultati. SNS želi da izađu u susret zahtjevima opozicije i da smanji izborni cenzus sa 5 na 3%. Na taj način opozicija ima šansu da predstavi program koji nudi i način na koji misli da to ostvari. I takođe to je prilika da se dijalog politički vodi u parlamentima, da se ne vodi u kafani i na ulici. Znači, sve male stranke, grupe građana imaće priliku da izađu i objasne narodu na koji način vide znači, politiku grada, politiku na republičkom nivou, imaće priliku da kroz institucije, ovo je prilika da osnažimo institucije sistema, da sve političke dijaloge i nesuglasice rešavamo kroz institucije sistema, a ne na ulici. No, to je prilika da preslikamo javno mnjenje u parlament. Bez obzira da li su velike partije ili male, ili su grupe građana, ili su lokalnog nivoa, ili su na republičkom nivou te organizacije, da svi budu jednako zastupljeni kroz parlamente i da tu kažu sve ono što misle da je dobro za građane.